prekomerne vrućine, letnje vrućine i dugotrajno izlaganje sunčevoj toploti mogu da pogoršaju zdravstveno stanje svih pacijenata, pa prema tome i pacijenata sa šećernom bolešću. Šećerna bolest je jedno hronično sistemsko metaboličko oboljenje koje se karakteriše nedostatkom insulina, njegovim neadekvatnim delovanjem ili kombinacijom ova dva faktora. Insulin je ključ za ulazak glukoze u ćeliju i njegovim nedostatkom dolazi do trajno povišenih vrednosti glikemije u krvi, što za posledicu ima oštećenje krvnih sudova, nerava i drugih vitalnih organa. Lečenje podrazumeva upotrebu pre svega dijetu, fizičku aktivnost i upotrebu lekova. Najvažnije je zdrava, pravilna i redovna ishrana. Pacijenti sa dijabetesom trebaju da imaju najmanje 5 do 6 obroka dnevno, 3 glavna obroka i 2 međuobroka, 2 do 3 međuobroka, uglavnom u isto vreme. U protivnom, ukoliko se hrana uzima u različito vreme, može da dođe do velike varijacije šećera u krvi i to onda u dužem vremenskom periodu nepovoljno utiče na krvne sudove, nerve i druge vitalne organe. Hrana treba da bude sveža, uglavnom da se koristi sveže voće i povrće. Povrće može biti lako termički obrađeno i pacijenti sa dijabetesom nisu ograničeni kada je u pitanju povrće, sem naravno u količini. A kada je u pitanju voće, treba izbjegavati slatko voće, znači trešnje, lubenice, grožđe, urme, smokve. Kad su u pitanju mesa, treba da koriste nemasna mesa, lako termički obrađena, zapravo pecivo od integralnih žitarica, a kada je u pitanju alkohol, pošto pacijenti na odmoru obično žele da koriste možda više alkohol, gazirane napitke treba u potpunosti izbaciti, tako i sa alkoholom, pošto alkohol je dosta kaloričan, a u kombinaciji sa lekovima može da izazove opasne hipoglikemije. Međutim, ukoliko pacijenti ne mogu u potpunosti da ga se odreknu, najbolje je da ga uzimaju uz obroke, znači neposredno pre ili posle obroka. Druga karika u lečenju šećerne bolesti jeste fizička aktivnost. I fizička aktivnost inače je dobra jer poboljšava opšte psihofizičko stanje svakog čoveka, pa samim tim i pacijenata sa šećernom bolešću. Potrebno je da pacijenti koji su dijabetičari imaju umerenu i kontrolisanu fizičku aktivnost koja će mnogo bolje regulisati šećernu bolest, koja će smanjiti telesnu masu, smanjiti stres i ono što je važno, bolje je da se tom fizičkom aktivnošću bave u jutarnjim satima, a ukoliko imaju velike varijacije šećera u krvi, posebno ukoliko su recimo vrednosti glikemije preko 14, svaku fizičku aktivnost treba odložiti zbog sadejstva kontraregulatornih hormona koji mogu da dovedu do povećanja šećera u krvi i ketona tokom vežbanja. Naravno, pored fizičke aktivnosti i ishrane, važno je uzimati redovno lekove u dogovoru sa svojim lekarom i ukoliko putujete i ukoliko ste na odmoru, potrebno je da obezbedite dovoljnu količinu lekova, posebno se to odnosi na pacijente sa insulinom, a tokom dužeg putovanja insulin je potrebno držati u frio torbicama.